Krenula je prodaja 23. izdanja kalendara Riječki dečki. Na ovogodišnjem kalendaru odabrani su dečki čije tijelo krase tetovaže, a sav prilog od prodaje ide u humanitarne svrhe. A sav prihod od prodaje ide onkološkom odjelu dječje bolnice Kantrida. Prodaja ide odlično, tu smo otprilike do 19.30 ako se ne prodaju, međutim, evo, požurite se, navratite i čekamo vas. Humanitarni kalendar prodavati će se još 18. prosinca od 9 do 20.30 sati na štandu kraj Radio Rijeke, a ostalim danima može se kupiti na adresi humanitarne udruge Riječki dečki te putem Facebook stranice Riječki dečki. Cijena kalendara je 45 kuna.